Ekonomski fakultet Univerziteta u Kragujevcu za 6 decenija postojanja izdvojio se kao lider u obrazovanju studenata. Tokom protekle 4 godine završeni su značajni infrastrukturni projekti koji doprinose boljem i kvalitetnijem radu profesora, a studentima omogućavaju prijatniji boravak u prostorijama fakulteta. Proteklu pandemijsku godinu obeležilo je veliko interesovanje srednjoškolaca za školovanje na ovom fakultetu. Pun entuzijazma sa novim studijskim programima, sa 20% više studenata upisanih nego prošle godine, sa jednom značajnom iskorakom prema privredi, odnosno prema organizacijama, bankama i osiguravajućim kompanijama sa kojima potpisujemo ugovore o saradnji gde obezbeđujemo praksu studentima, mi i te kako imamo šta da ponudimo akademskoj zajednici ne samo Kragujevca, nego kompletne centralne Srbije. Ekonomski fakultet i grad Kragujevac godinama neguju dobru saradnju kroz organizovanje studentske prakse u javnim gradskim institucijama. Na kraju svake njihove školske godine mi organizujemo preko naših javno-javno-komunalnih preduzeća i privrednih društva čiji smo mi osnivači praksu za studente sa ekonomskog fakulteta. Neretko se desi da mnogi od njih i zasnuju radni odnos u našim javno-javno-komunalnim preduzećima i drugim privrednim društvima i ono što je za pohvalu i ovom fakultetu i nama jeste da uvek dobijamo pohvalne ocene kada su u pitanju njihovi kandidati, kada su u pitanju studenti koji su završili ovaj fakultet i koji su uspeli da se zaposle u nekom od naših preduzeća, da ono što čujemo od njihovih rukovodilaca i njihovih šefova su same reči pohvale za ono što oni rade i način na koji oni obavljaju poslove na kojima su raspoređeni. Osim naučnih veza, Kragujevački i Ekonomski fakultet iz Banja Luke povezani su i razmenom međusobnih iskustava. Ekonomski fakultet u Banja Luci ima izvanrednu saradnju sa Ekonomskim fakultetom u Kragujevcu, koja već duži niz godina traje. Imamo potpisan memorandum o saradnji, ali mnogo više od tog memoranduma je saradnja, razmjena studenata, razmjena profesora, učešće u komisijama, učešće u zajedničkim konferencijama i sve druge aktivnosti koje su vezane za naučno-obrazovni proces. Fakultetsko obrazovanje na Ekonomskom fakultetu u Kragujevcu za 6 decenija postojanja steklo je više od 10.000 studenata.